U 13. kolu druge lige Srbije, košarkaši Užičke Slobode sutra gostuju ekipi Pirota. Ovom utakmicom završava se prvi deo sezone, a nastavlja se 20. januara kada će Sloboda ugostiti ekipu Niškog Konstantina. Košarkaši Slobode posle 11 pobjeda i jednog poraza spremni su za sutrašnju utakmicu sa Pirotom. Ipak protivnik je ozbiljna ekipa i ima iste ambicije kao Sloboda. Čeka nas jako teško gostovanje protiv dobre ekipe Pirota, nezgodno gostovanje. Hala je tamo uvek puna, oni imaju ambicije za ulazak u KLS, nešto su lošije startovali, imaju 5 poraza, međutim nisu se predali, vezali su nekih 5-6 poraza zadnjim utakmicama. Sigurno očekuje nas velika borba u toj posljednoj utakmici što se tiče ovog prvog dela sezona. Pirot je, po rečima trenera, dobro organizovana i uigrana ekipa koja dug period nije menjala sastav. Igrači Slobode su svesni kvaliteta protivnika, rešeni su da daju sve od sebe za još jednu pobedu. Jedino ih plaši umor od puta pred meč. Veoma nezgodna ekipa, dosta šutiraju za 3 poena, jaki su fizički. Dobra ekipa, teško gostovanje, pre svega težak put do Pirota. Imaju 4 vezane pobede i očekuju i oni pobedu, naravno. Dosadašnji rezultati prvog dela prvenstva, u kome su pretrpeli samo jedan poraz od Kolubare, vetar je u leđa košarkašima Slobode i za nastavak sezone. Očekujemo u drugom delu sezone jako zanimljiv period koji je pred nama i također nadam se plasmanu KLS, što je bio cilj i zadatak pred početak ove sezone. Sloboda je trenutno na prvom mestu i bit će jesenji prvak druge košarkaške lige Srbije, bez obzira na sutrašnji rezultat utakmice u Pirotu koja počinje u 19 časova. Televizija LAV će direktno prenositi i ovaj košarkaški susret Slobode.